jugar, tu sabes. Lluïnya, clar. Hi havia d'en Cumil i l'Ilva. La veritat. Pabro, ves et cop coga de gi. A la que categoria és. Ai, ja, ja. No, que t'hi diu. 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 Krštenje za oproštenje grehova, čeka na skrsenje mrtvih i život budućega veka. Amin.
U miru Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj, zavišnji mir i spasenje duše naše. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj, da se ova voda osveti silom i dejstvom i silaskom Svetoga Duha na njom. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj, da se na nju pošalje blagodat spasenja, blagoslov kojim je Jordan blagosloven. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj, da ovi koji se krštavaju budu dostojni nepropadljivoga carstva. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj, da im ova voda bude banja koja preporađa radi oproštaja grehova i odeće nepropadljivosti. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj, veliki si Gospode i čudno su tvoja dela i nema te reči koja će biti kadra da opeva tvoja čudesa. Stoga, care kuliš uveka, dođi sada silaskom svoga Svetoga Duha i osveti ovu vodu i daje blagodat spasenja, blagoslov kojem je Jordan blagosloven. Neka znamenje tipa krsa tvoga satre sve protivničke sile. Aliluja, aliluja, aliluja. Pomazuje se rab Boži Maksim, Oca i Sina i Svetoga Duha, sad i uvek i uvekove vekova. Amin. Krštava se raba Božija, Veronika, u ime Oca, Sina i Svetoga Duha, sad i uvek i uvekove vekova. Amin. Oblači se raba Božija, Veronika, odluči u pravilnosti, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvekove vekova. Amin. Peča dara Duha Svetoga. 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 Amin. Hrista kresti stesija, vo Hrista obleko stesija. Aliluja, je lice vo Hrista kresti stesija, vo Hrista obleko stesija. Aliluja, je lice vo Hrista Hrista obleko stesija. Aliluja. Premudro smeno stojimo, čudno sveto evanđelje, mire svima i duhovi pojemo. Od Mateja, citog evangelija, štenije, slava tebe, Gospodi, slava tebe. Pazimo u vreme ono, jedan je stolica učenik odoše golenog ruku da im odredio Isus. I kada ga vidiše, pokloni se neki, posumlja se tada priđući i reče im, meni je danas sa vlast na nebu i na zemlji da to imenite ti gospodaru Bogoslovi, da svetlost tvoga lica vas da sijanja na njihovom srcu, odeći kojim si odjeno očuvajno, kaljeno i oblastovanje tvoje oca i sine i svetoga duha, sada i u vekove vekova. Amina. Opravdan si, prosvećen si, osvećen si, umiven si, ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Amin. Opravdana si, prosvećena si, osvećena si, umivena si, ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Amin. Kršten si, prosvećen si, miropomazan si, osvećen si, umiven si, ime Oca, i Sina i Svetoga Duha. Amin. Krštena si, prosvećena si, miropomazana si, osvećena si, umivena si, ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin.
Gospode koji je vladar Bože naš, koji sam unikovno svega čoveka, ti gospodaru koji si preko svoga izabranog orđa apostola Pavla, nama naredio se cijelom slavu Božju blagoslovenje, jer si milosti Bog kuli čoveke da bi slavu nosimo. Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i već i u vekove vekova. Amin. Gospode Bože naš, koji svojom blagodaću, po noće krštenja osvetio neko tebe veruju, blagoslovi njih kao što si preko proroka Samoila, blagoslovi je cara Davida, blagoslovi i glavu svoga, raba, Maksima Veronike, i posjeti duhovnovim svetim, da napreduju do zraste, do život u Bogu, u starosti, u svom se slavu, i da vidi Jerusalimska dobro zgodane svoga života, jer tebi dolikuje svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amina, postri zala se, rao u vek i u vekove vekova. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svoju molim sniši, pomiluj, gospodi, pomiluj, ospij, molim, ospij, pomiluj, još se molimo, za milost, život, mir, zdravlje i spasenje, novokrštenoga raba Božije, Maksime, rabe Božije, Veronike, gospodi, pomiluj, ospij, ospij, pomiluj, jer si milost, već gljubi Bog, i tebi slavu nosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i u vekove vekova, amina, molitvama, svetih otaca naši, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas, amin. Evo, maki, gotovo, da ste mi živi zdravi 100 godina, a ti si mi zdravo lepo. Pa Bog me davno lepšu bebu nisi imao. Zdravo lepo. Srećno. E, tako. Živa bila. Na zdravlje. Sreću i zdravlje krštenja. Jeli kad mi porasteš? Na vele. Na ne boj se. Ne boj se. Ja sam da pomdek. Ja sam drugari ste. Da. Deka. Deka utko. Deko. Kako se zove? Deko. Kako se zoveš? Deko. Deko. Isto idi, čestite i za sine i za čerku. Ajde, 500 euro za tebe, ajde, ti si moj. Ajde, ovo, naši smo. Naši smo svi, ja. Ajde, ajde, ruski, nek vi se sredu. Ajde, ruško, nek vi se sredu, sine. Ajde, djelimo na sveka, daj. Ajde, ajde. Bravo. Da si mi bili zdravo. Da si da ste živi zdravo. Ne, on si moj, kad ti rekao 500 euro, će kažu, lele, popat, koliko nam pratuje mnogo. Če skrati, bude se kira se. Priši to, ispane, lele, popat, pa. Čekaj.
Hvala.